Navijači mogu da odahnu jer je neizvesnost oko povrede košarkaškog reprezentativca Srbije Miloša Teodosića lakše prirode i da će on uskoro moći da se vrati treninzima i pripremnim utakmicama državnog tima uoči prvenstva sveta u Španiji. Danas u Trstu obavljeno snimanje i ustanovljeno je da je povreda članka jednog od najboljih evropskih playmakera zahteva mirovanje od nekoliko dana, objavio je Košarkaški savez Srbije. Teodosić ostaje sa ekipom i očekuje da će uz terapije i tretman medicinskog tima nacionalne reprezentacije uskoro biti u punom pogonu. Srpski košarkaši u nastavku priprema učestvovaće na turniru u Pou, gde će za rivale imati selekciju Grčke, Hrvatske i domaćina Francuske. Na prvenstvu sveta od 30. avgusta do 14. septembra Srbija će u A grupi igrati sa domaćinom Španijom, Francuskom, Brazilom, Egiptom i Iranom.